جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. يا أحرف سيري بكل تألقي في مجمع الأشهاد، كوني لهم إن الجمال بساجر قد قام فيهم مثل ألف عماد. جمعية القرآن تلك هي السنا، وهي المراد لرائح أو غادي، برزت فأشرقت القلوب بنورها، وترأست منظومة للسعاد. جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، mi se nalazimo na 75. strani druge knjige na kojoj imamo lekciju o Ja'ul Med i Ja'ul Lin. Ja'ul Med i Ja'ul Lin. To je više oko jezički kad prepoznavanje nekih slova. Kakva razlika među ja, med i ja u lin? Kakva razlika? Ja kad smo govorili o razlici između vavul med i vavul lin, kakva razlika bila? Jedno je za dužinu, drugo je... Jedno, vavul med je vavul za dužinu, a vavul lin je vavul koji se oteže. Koji je dio osnovno slovo riječi. Malo smo primjer, na primjer, riječ hauf ili strah, i riječ, na primjer, tur, kao gora. Tur kao gora. Ovdje imamo dva vau. Prvi vau je ovdje sa sukunom, drugi vau ovdje nema sukuna. Ovo ovdje je ključ. Vau prije kojeg se nalazi fetha, onaj, da kažem, nije prije njega damma, tako da kažem. Vau ispred kojeg nije damma, ono nije vau dužine. Vau dužine mora prisimati damu, jer dama je odgovarajući hareket za vau. Dama je odgovarajući hareket za vau. Kada hoćeš da dobiješ dužinu, na primjer, na bilo kojoj riječi, kao što je riječ jakulu, primjer radi, uvijek imamo ovo vau dužine, prije njega imamo šta? Damu. Dama je prirodni hareket koji dolazi prije vavul medda, da bi taj vavul med uopšte bio vavul med. Mora pjesma imati dammu. Ako je prije njega fetha, kao što reče hauf, to više nije vavul med, to je zove vavul lin. I tu u Kur'anu imamo med, koji se zove med lin, dužina lin, koja je, može biti dvije, četiri ili šest dužina u Kur'anu. Kažemo, li ila fi kurejš, dvije dužine. U sad je izgovara. Ne kažemo kile, kažeš j, kurejš. U redu. Zašto? Na riječi kurejš, ovdje sam našao opet reakciji ja, med, ja, lin, prije slova ja je koji hareket? Fetha. A treba biti šta? Kesra. Kod vav je damma, kod ja je kesra, kod elifa je fetha. Primjer radi, kad imamo riječ kale, ovaj elif ovdje, on zahtijeva da bi mogao da funkcioniše i da bude, on zahtjeva dam. Fetu, izvinjavam se. Ne može prije njega doći damma niti kesra. To je nemoguće sa elifom. Vau za dužinu, ono zahtjeva dam. Ja za dužinu zahtjeva kesru. Ako prije tih slova dođe drugi hareket, sem to koji njemu odgovara, ta se dužina, te vau ili ja, pošto elif ne može biti dužina, elif ne može biti ova med, lin dužina, ona pretvara se u šta? U dužinu. I kažemo, kao što je wa amanahum
hauf. Znači nije huf, nego hauf. Zašto? Jer je ovo vav prije njega došla fetha. Tako imamo ovdje kratku lekciju o jaul med i jaul lin. Znači oko, to poznaješ. Jaul med i jaul lin. Jaul med, iz dužina jaul med, kao što je u riječi qile, pošto se ovo glagolo znači qale, qile, ovako. Imamo jaul med prije njega, imamo kesu, koji je odgovarajući hareket za njega da bi taj med bio med. Sve mimo toga, ako se pobrka ovaj sistem, dobijamo wow ili ja, lin. Produžujemo ga, znači. Na njega samoga ja, dvije dužine. Jer sami wow, dvije dužine. I sura onaj Lafi Kureš je najbolji primjer toga. Sada je ona u tom dužini med lin. Sada ona je el bejt, isto. Riječ bejt, nije bit. Da je bit, onda ta, wow, ta ja više ne bio ja on med, nego bio bi ja onaj dužini, bio bi ja dužini, ne bio ja lin. Tako da to je laga lekcija. Ovdje on kaže u definiciji ja on med saitun mulazimun lisukun. Sait je saut. Glas, sait. Saut, ne znam, na ovu riječ sait nisam je često čuo. Svaka ova dužina, on to kaže, sad dolazi sukun. Na primjer, pile, kad neko pita šta je koji je znak hareket na ovoj ja? Kaf na ime kesra, šta je na ja? Kaže se sukun. Kaže sukun na njemu. Šta je ovdje na elifu? Sukun. To smo učili kad smo govorili hada, mebni, ali sukun. I se svaki elif podozumije da je na njemu sukun. Isto je ovo, ona podozumije da je na njemu sukun. Zato on kaže, to je glas na koji se nalazi sukun. Vela jeqau evvelen. Ne dolazi nikad prvi. Znači dolazi prvi. On je slovo dužine. On neko slovo produži. A to slovo ne može dolazi prvi nikako. Jer to je slovo dužine. Ne može doći da, jer nema slova prije njega da ga on produži. Bihilafi ja i lin. Kaže, što je suprotno slovu ja i lin, koje prihvata harekate, alati takbelu harekat, o sukun. Znači razlika. Ja, dužine je samo na sukun uvijek. Ova ja, pihile, uvijek je sukun. Uvijek je sukun, ne može ništa drugo. Muttaqin, sukun. Na to ja je uvijek sukun. Na ja koje je lin, ono može prihvatati druge onaj harekete. Kaže, i dolazi poslije harekata i sukuna. Otekao ba'da harekati o sukun. O fi evvali il kelam u vasatihi u ahirihi. Ono ovdje primjer ovdje. Onaj nil, ir, din. A ovdje mu kaže ir, nil, dein. To je ja onaj lin. Isto ovamo seir, bej, nil, i nil, bija, i sir. To su znači sam primjeri. Nije nema toliko to bitno. Koliko samo da te poznane sa podatkom, da znaš da postoji ovo, postoji ono, kakva je razlika, onaj, i kako se to onaj u jeziku zove. Kaže, primjer, kaže, uči suru tin. Ovdje piše tedrib, utlu surete tin. Imamo glagol u osmom jeziku koji je tela jetlu. Ovako glagol. Čitati. Učiti. Tilavet. Od toga nastaje riječ tilavet. Tilavet je onaj, danas ga u tedribu zovu učenje, iz mushafa, da čovjek gleda i uči mushafu tilavat. Tilava. Utlu ma uhije ilajke, kaže Allah poslaniku. Utlu ma uhije ilajke. Glagol tela jetlu, šta je specifično kod njega? Završava se sa bolesnim slovom. Koji je elif ovdje, koje se poslije toga prebacilo u? Wow. Što znači da je to osnova tog slova, dosta se ovdje pojavilo, ponovo. Wow. Ona je u tilavatu. Koje su slova naravno glagol? Tri slova. Mi ćemo onaj, koja su to tri slova? Ta, lam i wow. Evo ih. Ta, lam i wow. Od to osnovno tog glagola, ovaj elif ovdje se uvijek prebacuje wow ili ja. Mi smo ga dobili u mudarija, smo dobili da je taj elif u stvari bio wow. Ja sad želim da kažem naredbu.
Naravno, za tih slova ide jednostavno. Prvi korak je šta? Elif. Drugi korak je šta? Na kojoj slovu? Na prvom slovu faktički glagola. Šta ide ostalo? Gledamo glagol sadašnje današnje. Ovdje je dama, evo je. Prebacujemo tu damu. Ovdje. A zadnje se ovo se briše. Je to, šta je to zadnje slovo? Bolesno slovo. Ono se u narav briše. Kažemo utlu. To smo davno učili. Svaki glagol sa bolesnim slovom se u narav se briše prvo slovo. Svaki glagol, naprimjer, glagol kada jakdi. Što znači šta? Prevesti ili suditi. Biti kadija. Biti kadija. Isto ćemo raditi ovo. Koja su ti glagola, slova koja je nastala glagol? Kaf, bad i ja. Kako dobijemo naredbu? Prvi korak jeste elif, suku na drugome. Šta je na ovom slovu bilo ovdje? Kesra, prebucamo kesru i brišemo zadnje slovo jer je bolesno ikdi. Zato su rekli oni sihrbazi faraonu fakdi ma ente kad. Kad je uplašio njih. Rekao, ja ću raditi ovo, sečuvam ruke, ovako, onako, on njima kaže fakdi, on njemu kaže fakdi ma ente kad. Znači, fakdi, presuđuj, određuj, šta hoćeš? Šta će ti presuditi? Radi, presudi šta hoćeš, bukvalno prijevod kod nas. Fakdi alladhi ente kadi. Znači, presudi šta god ti hoćeš. Znači, naredba, njemu kaže fakdi, naredba. To znači, ovdje kaže utlu. Od toga je nastalo to, utlu, riječ utlu, čitaj. Svete tin, svete dvida, da se poznaš sa razlikom med lin i med onaj... ja, med ja lin. Molim? Čitati ili svete dvida? Čitati, kad sam gledao Kur'an, čitati sa dvidom i gledat ću Kur'an. Mulahada nahvije, gramatičko pravilo, on danas nas upoznaje sa el mef'ul bihi. El mef'ul bihi. Ili objekat. Mi smo davno radili objekat. Šta je objekat? On kaže, definiše objekat. Kaže, el mef'ulu bihi ismun mensubun, znači ime u akuzativu, ismun mensub, ime u akuzativu, jedullu ala men waqa alihi fi'alu al-fa'il. Jedullu ukazuje. Dele jedullu ukazivati. Ukazuje na ala men onoga na kome je urađena radnja. Ala men waqa alihi fi'alu al-fa'il. Vaka alaihi fi'alu al-fa'il. Naprimjer, darabe Adnanu Muhammeden. Ovdje je darabe fi'al, Adnanu je fa'il, Muhammed je mef'ul bihi. I on je, na njemu je darb završio. On je mef'ul bihi. Vaka alaihi fi'alu al-fa'il. Ja sam fa'il. Fi'alu al-fa'il je bio darb, znači on je mef'ul bihi, na njemu je to radnja odvila, on je objekat. I isto jedno kautiran. Vaka alihi fi'alul fa'il. Vaka alihi fi'alul fa'il. To je definicija meful bihi. Znači mi znamo šta je meful bihi objekat. Znači ono na čemu se odvija radnja glagola. Ono na čemu se odvija radnja glagola. Dijete šuta u loptu. To šutanje čemu se odvilo? Na lopti. I to je on objekat. Znači onaj ko je šutno, on je fa'il, a glagol je onaj šutnuti. Samo glagol. Dobro. Udrus u lahed. Udrus u lahed. Ovdje su glagol kada je zdrav. Udrus. Nema bolesnih slova u sebi na kraju. Normalno, mi smo ovdje ostanivali bolest slovo, na tim glagolima samo na kraju dodaš suku na zadnjem slovu. Znači, suku na prvom, suku na zadnjem. Daš onaj. Primjer, glagol derese. Glagol derese. Jedrusu. Malo ponavljanje samo. Derese jedrusu. Imamo glagol. Ja želim da dobijem od njega imperativ, glagol tri slova, prepišem slova ova koja su i imam korake. Prvi korak je elif, drugi korak je da stavim suku na prvom zadnjem slovu i ostavim samo slovo još ovdje, gledam na srednjem slovu koji je ra, ovdje, u sljedećem vremenu šta se nalazi na njemu, dama, prepišem damu i dama dobije se i ovdje udrus. Ako je dama ovdje, tamo je dama, isto. Ako je fetha ili kesra, kesra je. Fetha nikada ne može doći glagol tri slova. Imaš izbor damu i imaš izbor kesru. Feta ne može doći. Dama dolazi kada? Ako je dama. Ako nije dama, onda je kesra. I udrus je ovdje glagol. Udrus. Walahev. I primijeti. Emil mefulbihi. El mithalul evvel
ترك الأب القرية. ترك الأب القرية. ترك الأب القرية. ترك فعل ماض مبني على الفتح. أين الفاعل؟ من ترك القرية؟ الأب. فهو فاعل. الأب فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة. القرية مفعول به. ماذا ترك الأب؟ ترك القرية. القرية مفعول به منصوب بالفتح. المثال الثاني: تركت الأم البيت. تركت الأم البيت. سيستو ونليز تركت كاجمو. ترك فعل الماضي مبني على الفتح. دلي والتاء للتأنيث. والتاء أو التاء تركت. التاء للتأنيث. تأنيث ناش تنش تأنيث. ženski rod. Ta to ukazuje na tenis. Dok smo mi ovdje već kod ovog pravila, mi ćemo danas raditi iz gramatike mu'arab, mu'arab wa mebni. Al mu'arabu wal mebni. Mebni. Kada se to spominjemo? Mi smo danas ovdje govorili, ali sad imamo gramatiku, smo polako počeli sistematski da učimo. Rekli smo prvo dresna alamat il ism. Kem alametan il ism, ja Muhammed? Hamsu alamatan il ism. Dresna alamat il af'al. Kem alametan il fi'al? Lil fi'al? Sitte alamat. Lil fi'al sitte alamat. Jamil. Dresna harf al jar, o ma je ta'allak u bih, što vezan za njega. Wal jom nedrus al mu'arab wal mebni. ما معنى المعرب يا شيخ كنعان؟ الذي كان يعرب. الذي يتغير. ما معنى يتغير؟ آخره. نبوكراه. يتغير آخره. يتغير آخره. الذي يتغير آخره. Znači, mu'arab je riječ koja se može mijenjati na kraju. Primjer radi, riječ kitab. Riječ kitab. Znamo riječ kitab na koji ja mogu da kažem kitabun, kitabin ili kitaben. Može. To se zove riječ mu'arab. Znači, prihvata sva tri hareketa na sebi. Sva tri padeža prolazi kroz njih. To je riječ mu'arab. Imamo riječ koja je mebni. Šta je mebni? To je riječ koja ima samo jednu situaciju. Ne može imati drugu. Uvijek je ista. Prijeti riječ je riječ hada. Koji znak je ovdje? Sukun. Može li doći damma, kesra, fetha? Ne može doći. Ostaje samo sukun. Uvijek je hada. I kažemo ovo da je hada mebni. Što znači da ta riječ ne mijenja svoj kraj. Uvijek je na istoj, na istom hareketu. U ovom slučaju to je sukun. Svi harfova, harf džer, harf, svi su oni mebni. On se nikad ne mijenjaju. Harf džer, harf atf i ostali harfovi koji smo učili, svi su oni mebni. Harf fi ili ila ili min, on je mebni, on se ne može mijenjati. On uvijek ima isto stanje. Imamo učimo mi vrste sa stvari koje su mebni. Esma ili šare koje smo mi učili. Hada, hadi, ha, ulaj, uvijek mebni. Prije ti kažeš rečenci, kažeš hada talibun. Šta je hada rečenci? Mutede. Talibun je haber. I kažem re'eitu hada. Šta je rečenci on? Maful bihi. Zahabtu ila hada. Šta je on? Isme međur. Prošlo ko ste padili, ništa njega ne utjecalo. To je mebni. Ne mijenjam se stanje. Osnova u imenicama je da su oni mu'arab. Osnova imenica da su oni mu'arab, a ima ih mebni. Osnova imenicama da su oni mebni, a ima ih mu'arab. A osnova glagola da su oni mebni, a ima ih mu'arab. Pri fi'al madi, prošlo vrijeme, on je sam mebni. Fi'al emr, sam mebni. I to će ostati glagola, fi'al mudarija, on je sav mu'arab osim dvije situacije. Kad je mebni. Fi'al mudari, on je bio stati mebni. Sve ostalo je taj fi'al
معرب. Kad je nebni fijal mudari? Kad može ženski rod je žena. Jeste? Prva situacija. Prva situacija. Sad ćemo to malo pojasniti. Znači imamo fijal madi koji je sam nebni. Kad tereke, tereku, tereke, terekna, sve je to nebni. Znači ne može se promijeniti. I uvijek kažu na lizi. Ono što ne sad i mnogi učenici kad odvani. Kad učiš sistematski, kad učiš horuk, gramatiku ili došto drugo, znači, ja sam poznavao učenika koji je 5-6 godina vani, kaže mu tereke, on kaže fialun madi mensub. Vidi fetvu na kraju čovjek. Fial madi mensub. A šta je problem? Ne zna osnovno pravo da fial madi ne može biti mensub. On je uvijek mebni. On ne može biti muareb. Muareb je znači merfu, međur, mensub. To je muareb. A on nije muareb. On je mebni. I ti uvijek kažeš tereke, fial madi mebni. Ja ti kažem, imam ja jedan glagol. Imam ja, kažemo ovdje, Muhammedun ila el medrese. I kažem tebi, ima jedan glagol ovdje. Gdje mi ga analiziraj? A kada ti glagol je u prošlom vremenu? Ti kažeš mi, fial vade mebni, ala. Ne, ne znaš šta je. Koji glagol? A kažem, zehebe, a mebni al fetri. Bez da on postoji, ti možda kažeš meni ovo. Fjalon, madin, mebni, ala. Čuva papagajska rečenica, se može reći do ovdje. Samo ostaje riječ ovdje da mi kažeš na čemu je mebni. Ako je tereku, mebni, gledamo zadnje slovo. Koje je zadnje slovo glagola tereke? Damma. Koje je zadnje slovo? Kjaf. U sve na njemu? Damma. Mebni, ala damma. Šta je na ovome tereke? Kjaf, zadnje slovo. Zehebe, zadnje slovo je ba. Šta je na njemu? Fetha. Kažemo fialon madi mebni ala el fetha. U redu. Svaki fial madi je mebni. I svaki fial emr je mebni. Udrus. Fial emr mebni. Na čemu? Isto ovo kaže. Da nije ovaj glagol sad onaj bio ovdje, da je rečenica može tako da se kaže. Kažem ti nema ovog glagola, ima jedan glagol imperativ. Imperativ. Šta je u rečenici? Ti kažeš mi. Jer imperativ jest. Fial, emr, mebni, ala. Da reci mi sad čemu je glagol, da ti kažem čemu je samo. Vrlo bitno u gramatici da znaš prve stvari, kako stvari idu. I kad to skontaš, onda ćeš se moći progovoriti, imat ćeš radosti da pričaš. Dok ne budeš skonto ove stvari, uvijek ćeš se bojati. Pišite stva, pred ljubav koji zna jezik, provalču se. Stid me. Ne bi ja. Zašto? Ja kad znam nešto, ti kad djete stane pred tabu, gledeš kao učitelj, kažeš mu jednu jednačinu malo kompaniju i on svako na uznemiri i ruke trlja i pogled oborio i sad zbunjen. Kažeš mu dva puta dva, četiri kažeš. Siguran, zna. Znači stvar je koliko si siguran u sebe. On nije siguran u sve podatke. I od toga on se gleda zbunjeno, izgleda smučeno, izgleda nesigurno. Ali insan koji zna kako stvari idu, kad je pogleda kao lijevo kockice, pogledaš sve lijepo, kažeš ovako ide ba, to je tako. Ja sam siguran u svoj podatak, ja ću ga reći. Svaki insan koji nije siguran u svoj podatak, on ne smije da kaže. Zato u nas profesori, onaj, s nama vi govorili kad smo onaj, gramatiku učili u srednjoj školi, u srednjoj školi ti si učio jezik 3 godine, onaj, pojedinci, ja sam učio samo godinu dana jezik, onda su u trećem srednjoj došlo, sad to 4 godine sa školom, minimalno, ili 6, i on te kaže, tereke ti kažeš fial madi mensub. I onda čovjek onaj pukne, gotovo, on izgalami se na tebe, izvrijeđa te, i sad što ti kaže, zašto? I ne može skontat 6 godina ni iskužio da to ne može biti tako. A šta je problem? Nije učio prve godine, nije učio druge godine, nije učio četvrte godine, kaj pa trebalo bi se malo učiti ovdje, bi se ostalo, znaš, uprosto otroći mi kući pa, znaš. I onda on onaj, pođe učiti. A prošlo ga tih onaj, on već na trećem spratu gradi nešto, a nema prvog drugog sprata. Zato mi sad radimo sistematski polagan, da skontaš ima more, da skontaš ima nebni. I kada u analizi govoriš, da znaš kako se stvari idu. Znači, glagoli, madi i emr uvijek ne bi. Mudarija uvijek muareb, osim u 2 situacije. Koji su 2 situacije? Kada je mudarija muareb? Znači, znam ljudi koji završi fakultete, srednje škole, vani, ne zna da mudarija može biti mirni. Ne zna ušte analize, ne konta. Zašto je to bitno? To ukazuje koliko nauči jezik on. Znači, jedno je pričat sa greškama koji se pričaju. Znači imamo sad naše ljude koji su otišli u Ameriku. Koji znaju engleski jezik. Ja bih volio da učim kod njega engleski jezik. Ne mogu objasniti zašto je to tako.
Da mi objasni šta znam, prezent, prezent progresiv, da mi objasnava te njihove vremena. On možda znao da priča pravilno, kao što naš narod priča pravilno naš jezik. Vidiš, kao ne kaže on, ja sam išao kuća, to niko ne kaže. To kaže Arapi koji je bilo u Bosni. A kada ja sam otišao, otišao kući, zašto je kući dedo? Iš, juj, zašto je kući, tako je. Znaš, o tom se radi. Da ako znanje je ono što znaš objasniti, što znaš prenijeti, to je znanje. Ja rasturam matematiku, a ne znam nikog podučiti, nikakve fajde tebe nema. Čovjek koji zna matematiku i zna podučiti, mi takvog tražimo, to je učitelj. Imaš ljudi koji je učio, studirao kod nas ili vani, bio jedan profesor, odeš mu na predavanje, odeš mu predaje matematiku, ništa ti ne kontaš. Čovjek je stručnjak, ali ne zna prenijeti. Nije on sam sa sobom povezao stvari kako idu. Ali on to zna, uradi sve po tobom, ali nije kadar prenijeti. Ja ono što je s vama je da shvatiš o čemu se radi, da možeš ti u Kur'anu, vidiš ovo, ovo je ovako zbog toga. To se ti slast. Da razumiješ jezik, da razumiješ arapski jezik, da razumiješ šta Allah htio da kaže. Zašto neke stvari su tako poredne u Kur'anu? Tek tada možeš da osjetiš slast arapskog jezika. A ovako da, i da progovoriš, da razumiješ, bit ćeš kao beduina iz pustinje koji onaj, priča, on ništa ne konta. Ne može izvaditi propis. Vađenje propisa bez arapskog jezika je nemoguće. Nijedno je naučno jezik, niti u fikhu, niti u suru fikhu, niti u tefsiru, niti bilo čemu do hadisu. Ne može bez gramatike, nema šanse. Ne postoji knjiga napisana na temu islama, a da u njoj nema gramatike. Osnovnih knjiga, hadis, fik, tefsir, ne postoji. U svim uslovima učenjaka, hadisa, fakiha, umfesira, stavlja se arapski jezik. Zato je smiješno da predaješ tefsir na arapski jezik. To je smiješno, to nema, to je vic. Znači, to je stvarno vic. Znači, ja sam kad prosto tefsira, ali ja ne znam arapski jezik. To je samo da se smiješ ko stripi. Znači, ono, ne se smiješ ono kulturno, ne ko stripi, ono, bez da se odvališ. To ne može se povezati, to nemoguće. E zato mi sada radimo na tome da čovjek shvati šta Allah hoće u Kur'anu da kaže, zašto je ovo slovo ostalo, zašto je da shvatiš srž jezika. Zato ćemo sad navesti kada je fi'al mudare mebni, sve mimo toga je mu'arab. Znači, mebni kažeš, mudare kažeš, fi'al mudare merfu, tako smo učili tako, fi'al mudare merzum. Znači, može da promijeni padeže. A ima dvije situacije kad ne može, kad je mebni. Koje su dvije situacije? Prva situacija navodio je Keno, a ona je kada kod fijala mudarije, kada kod fijala mudarije dođe, prva situacija je dođe u ženskom rodu. Kažeš, ane edhebe, tedhebu, huo, jedhebu, sve se to mijenja. Edhebu, edhebe, edhebe, sve se mijenja. Nedhebu, tedhebu, i ima hunne. Kako kažemo za hunne? Jedhebne. One, jedhebne. Ovo je prva situacija kada je fi'al mudara mebni, ovaj oblik. Svaki oblik za hunne je mebni. Svaki oblik za hunne je mebni. Hunne je ktubne. Pazi rečenice. Primjer, rečenica glasi. Hum yuridune en jektubu. Evo. Hum yuridune en jektubu. Na glagolu yuridune, u kojem padežu je? Nominativ, jer ima na sebi sukun. Ovo je nun. Sad nun. Ti je kad dođe sa nunom su u nominativu. Došla je n, šta je n? Harfun nasib. Uzrokuje šta? Akuzativ. Gdje je nun ovo ovdje? Nema ga. Zašto je ostavljeno? Zbog ovoga n. Jer ovaj glagol, on je muareb, on se nije. On nije u jednom stanju. Dođe prije njega lem, jedan nun. Dođe en, jedan nun. Kaže Allah u Koranu, u suri Bekare, 26. majetu, fa in lem tefalu. Gdje je nun? Otišlo zbog lem. Wa lem tefalu. Gdje je nun? Otišlo zbog lem. Ti lagol nema jednog stanja. Nego uzrokuje prije njih nešto što može ostraniti to nun na kraju. Ista rečenica za ženski rod. Hunle, vidi, sve za žene komplikovano. Čak i ovo je mebni izuzetak iz muareba. Sve za žene komplikovano. Čekaj, gramatika. Hunne yuridne. Pazi, hunne yuridne. Evo ga mebni. Hunne yuridne. En jektubne.
Šta se promijenilo? Šta se otranilo kada primamo dva glagola? Ništa. Zašto? Jer je ovaj glagol mebni. Ovaj glagol mebni, on se ne mijenja. On se ne mijenja. Mi smo navodili primjer, mislim 237, ajet, uz svoj Bekare. Kada Allah kaže, illa en ja'funa, o mehru kad govori, kaže, illa, osim kaže, kada mehru kaže, s tebe pada. Kaže, isto dođe ženi, kaže mehru. O kad faradtum lahunne faridan, fa nisu ma faradtum. Kaže, ako se ženama odvede mehru, pa razveli, prije, onaj, odnosa mislim, o ajetu se govori, da li te pola onaj mehra. Kaže, zatim kaže, illa osim en ja'fune. Ako ne oprašta. Vidiš kako sad glagol bitan. Afa ja'fu glagol. Evo ga, glagol ovako ide. Afa ja'fu. Oprostiti. Jer glagol sa bodom slovom jest. Kako je, kako se kaže, kada promijenimo glagol kroz padeže, kada promijenimo glagol kroz zamjenice, ene a'fu, ente ta'fu. Enti ta'fine, huo ja'fu. Hije ta'fu, nahnu na'fu. Entum ta'fune, hum ja'fune, hunne, hun ja'fune. Hum ja'fune. Hunne ja'fune. Kako sad ja znam, je li ja'fune, kad Allah kaže u Kur'anu, illa en ja'fune. Je li ovo za žene i za muškarce? Nije vidiš, ovo je za žene. Osim kada one opuste, ne oni. Jer da je bilo za muškarce, sad došlo, ode njihovo nun. Ode njihovo nun. Jer glavo za muški rod je muareb. Njegov nun može otići, a ženski ne može. Zato kaže Allah, illa an ja'fune. Osim da one opuste, halal je mehr, kao neće mehra. Halal mu bilo. Illa an ja'fune. I da kaže Allah, اَوْ يَعْفُ وَلَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ ili da halali nije staratelj. Jedan izvoj da halali. Ona kao prva, Allah ne odnije prvo nju, je to njen hak. To ona kaže, babi, ja neću ništa. Halalom bilo, ni, molim. Šta halali, ona, aba, staratelj halali. Šta je? To je druga mesela. To je druga mesela. To je mesela, onaj, hoće li ona uzeti, neće uzeti, to je druga mesela. Onaj, ako nije starater halali ili ona halali, mehr pada. Mehr pada. Taman. Illa en ja'funa. Viš koliko je bitno sada znaš šta je mebni i šta je mebni. Ne možeš kontati ajet. I onda smo ispitima dolazili ovo, stavi na isto ovaj ajet i kaže, analizira ja'fune. I ti kažeš, fijal mudarija, šta? Mebni. Ne. Kaj je fijal mudarija, merfu bi thobuti nun. Je tako ima nun? To bi ne moški. A gdje, znaš, muški i ženski rod, nije se skonto da je ključ, ajta gdje? U M. U M. Ono je ključ, ono je nasib. Harfun nasib. Nije djelovalo. Nemoguće sa muškim rodom. Nemoguće, nema izuzetaka. Je li došlo N, je li nema nu? Ko muškim rodom? N ridu N ešrebe. Hum juridune N ješrebu. Ne može se reći N ješrebune, to je nemoguće. Je li došlo N, nema nu? Znači kad dođe, a iza ima nun, to ukazuje na žene. Normalno. Zato što njegov glagol mebni, ne mijenja se. Se dokaže ovdje, illa en ja'fune. Svatim ajet, šta mi je moj gospoda rekao? Ne mogu skontakt na zanimatku. Ovo je prva situacija kada je fi'al mudari' mebni. I druga situacija kada je fi'al mudari' mebni, kada sa njim dođe nunu teukid. Nunu teukid. Sad je dođe nunu teukid. U Kur'anu vrlo često nunu teukid. Ima ga dvije vrste. Lagano i teško, bukvalno prijevod. Lagano i teško. Što znači lagano i teško? Vi svi znate jedno lagano, onaj nun iz Kur'ana. Koje je to nun iz Kur'ana, lagano, potvrdno? Reci nam, Kino. Bez teštida. Ja. Nemo. A, Kino, razočarao se. Ja da znam da ti te znaš. Dobro. Evo ga. Znate sura Alek. Sura Alek, znate. Kada Allah kaže, kella, la illem jentehi. Pasta koliko je gramatika bitna.
Inteha jentehi završiti. Lem jentehi, Bože se to ovdje pisano. Kella le il lem jentehi. Ne. Ako on ne završi, kaže Allah, le nesfe'an bin nasi. I što je specifično u ovom ajetu, suri Alak, kaže Allah, le nesfe'an. Nesfe'an. Ovako napisano. Ovo je kuranski rukopis koji se ne može mijenjati. Šta je specifično ovdje koji ću objasniti? Pa nije napisan harf, znači napisano kroz termin. Dušo sa termin se glagolo. To ne moguće u današnjoj pravopisu. Ne moguće. Pa ti kažeš evheben, zapišeš tenvir. To je greška, to je smiješno. Evo, Kur'an je tako. Evo, kuranski rukopis je poseban. Kuranski rukopis je poseban. Ne možeš se mijenjati. Ne možeš ti sad napisati ovu riječ ovako. Le nes fe an. Ovako. Što je osnova? Le nes fe an. Ovo je osnova. Ovako danas mi pišemo. Kad danas je rekao napišiti le nes fe an. Samo možeš ovako napisati. Ovo je greška. Greška. Ali u Kur'anu ima poseban rukopis. Tako je Allah rekao poslanika da napiše. I ne možeš promijeniti. Zbog toga je onaj turski mushaf specifičan. Zašto? Jer u Kur'anu u osnovi piše ovako. Maliki. Što smo uradili? Kada olakšamo ljudima, napisano je ovako. Što je problem? Elif. Stavi čovjek elif. Što je problem tu? Na ovom kirajetu ovdje, ja učim maliki. A dođe čovjek uči po vrš, vrš kirajet, vrš. Što on kaže? Meliki. Jel može tako? Može, njemu rukopis, njega služi rukopis. On ne mijenja ništa, on hareket mijenja samo. A rukopis je isti, ne mijenja se. Ovdje ne može reći. Može reći meliki kad ima elif. Burukino. Mogu se vam pitan vidjeti za taj rukopis? Poslanik sa sedem bio, jel tako, nije znao čitati pisati. Da. I govorio ljudima, citirao Kur'an, zapisivali. Kako je moglo to doći, recimo, zapisivanje objevom? Jer poslanik sa sedem nije mogu provjeriti. Taman. Ovo pitanje. Znači, svaki ajet se lazio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naređivao ashabima da se ti ajeti napišu na određeno mjesto i na određen način. Uglavnom, svi Kur'ane koji su nama preneseni, znači propis Kur'ana, ashabi su ga zapisali tako. Tako zapisani su oni, razumiješ. Kako je to bilo, ja ne znam doista. Da li poslanik sallallahu alejhi ve sellem napiše elif, da u Džibriju kada napiše elif ovdje, razumiješ, i da se tako napiše, ja ne znam. Samo što znam da je pravilo u Kur'anu je da je Kur'an tauqifi. Šta znači teukifi? Teukif od vladala vakafa i uvakifu, zaustaviti se. Teukif je zaustavljanje. Kaže, kuranski rukopis je teukifi. Što to znači teukifi? Tako došlo. Tako preneseno. Nije drugi preneseno. Koliko sabah marikata? Dva. Zašto teukifi? Ne znamo mi zašto. Niko ne zna muda zašto dva. To je teukifi. Vakafa i uvakifu. To je propis da se teukifi. Al hukm teukifi. Tako isto kuranski rukopis. Imaš izuzetaka onaj u Kur'anu, u našem kirajetu, u suri Furqan, Allah kaže وَيَحْلُدْ فِيهِ مُهَانَ. Jedina dužina u Kur'anu, posljedeći fihi, je ovdje. Zašto? Da bi bila dužina u Kur'anu, riječ fihi, ovdje, posle nije da bi došla dužina, ima uslov. Koja je uslov? Koji je uslov? Ne. Uslov je da ova riječ koja je ovdje, fihi, ovdje, nema ove dužine ovdje. Fihi. Jeste, svude, fihi, i ona stavi isti, nema hi. Razumiješ? Osim ovdje u Kur'anu, suri Furqan, gdje se uči fihi muhana, dvije dužine posle ha, jedno mjesto u Kur'anu, sve ostalo nema dužine. Zašto? Tako sve poslanik sam kaže, to je teukifi. Tako poslanik sam učio. Tako isto ovdje. Zato je opasnost mijenjanja Kur'ana, kako smo ih davno govorili, da će promijeniti rukopis. Mijenjaš originalni rukopis Kur'ana. To je naša svetlja koja se ne smije dirati. Ne smijemo dodavati na originalni tekst. Što su radi kršćani prije nas, oduzmali sloba, ljepši je ovako, onako. Zato je to zaštićeno. To je te u kif, to se ne dira. Ovo je ajet napisano ovako. Kella la illa mjentehi la nesfe'an binna. Sefe'a je svoj glagol. Kad mu fesir jesfam bin nasije, taj čovjek će ga meleci uzeti, znaš kako će ga uzeti? Za ovaj dio glave povuć ga ovdje u kožu.
Pobuđka i podiška. Znači, nećemo reći ono, da bujrum ono, u džahnem, znaš, hajde, hajde, hajde. Znaš, nema kulture. Nego za, za ovaj najčasniji dio glavi, čelo, koji mi puštamo Allahu na seždu, oni će nad tim dijelom biti poniženi. Jer nije htio da se ponizi pred Allahom. Znači, Allah ponizi na svoj danu. I uzeti ga za njegov dio početak ovdje, ovako je uzeti. Ovo je nasije. Ovo je nasije ovdje. Ovo ćemo njegov nasije ovdje. Podiga se celo, podička i baciti. Znači, kaže Allah, mi, ako ne prestane da priča, kaže, mi ćemo ga uzeti, grabit za ovaj dio glave ovdje. Što je potvrda da ćemo ovdje? Evo potvrda. La. I ovaj termin ovdje koji je teo da bude napisan ovako samo i nun, lagani nun ovdje, lagano, zove se lagano, zato je samo sukun. A ima teško nun. I, molim? Sa teštinom. Sa teštinom jeste. U suri Usu mi smo spominjali o drugo lagano nun Kur'an. Kad Usu je sam teo bio zatvor, da ona žena zaprijetila. Ona koristila lagano nun i tvrdo nun. Tako kao Andoš. Kaže, ona kaže, o Jusuf alejhi selam. Kada je dala oni ženama, ženama noževe. Ona je pa ona je... Molim? Ja, pa se one polezale ona je, sa nožama. Ona je... Danas imam eksperiment, da nije... Zato se braćom uraditi obrnuto, razumiješ. Sjet nože ovako i staviti na ulicu, razumiješ. Možda bi bilo ona je, isti postupak. Ona je, jer malo kobara pogled. On se ugledao na, na nož dole funkcioniše. Kaže, ona kaže, وَلَا إِلَّمْ يَفْعَلْ Ako ne bude radio, مَا أَمُرُهُ Ono što mu ja naređujem, kaže ona, لَيُسْجَنَنْ Biće zatvoren. Sigurno će biti zatvoren. لَيُسْجَنَنْ وَلَا يَكُونَنَّ مِنَ السَّاغِرِينَ E, to je drugi oblik. وَلَا يَكُونَنَّ Mine Saverin. Kad dođe sa onaj sa Nunu Teukid, ima to Nunu Teukid hafife, koje je lagano, i thekile, koje je teško. Bez obzira koje dođe to dvoje Nun, ovoga ima samo dva u Kur'anu, ovo hafife, samo ga dva u Kur'anu ima. Ovoga ima stotine. Le yakulunne, le yakulenne. U Kur'anu puno. Le yakulenne alladhina kafaru. وَيَقُولُنَّ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ tako dalje. To nun teukid kad dođe, odmah znate glagol mudarija. Prvo. Drugo, da je mebni. Na čemu je mebni? Ala sukun. Nije. Prvo. Nije. Hafif. Nije. Zadnjima. Koje je zadnje slovo? Nun. Šta naju, ovdje, primjer, لَيُسْ جَنَنْ A zadnji je Fetha. Fetha. Uvijek je na Fetha. Mebni al Fetha. Molim? Lejus dženen, lejedheben. Nije na nun, ne gledaš na nun, gledaš na slovo prije njega. Ti gledaš na nun, a nun je sukun. Ali nije to bitno. Bitno je onaj... ovaj ovdje mebni al sukun. Ovaj ovdje. Juridne ne. Fijal mu dali mebni al sukun. Ovaj mebni al Fetha. A, ne gledaš ovaj dodatak. Ne, ne gledaš dodatak. Nikad nije pogledao dodatak. Gledamo, znači, samo zadnje slovo. Ta, u te dvije situacije je taj glagol mebni, mudari, on se ne mijenja. U Kur'anu morate razlikovati dvije stvari. Da vam ovako kažem. Prva stvar je, pasite ovu riječ. Jaku lenne. Ima riječ jaku lunne. Jeste, to smo davno govorili. Jedna je dužina. Kako ja znam, je ovo množina jednina? Na predanjem slovu kada je fetha, to je jednina. Ako je damma, to je množina. Ako je damma, to je množina. Možeš znati iz konteksta. Kada ona kaže, le yakul enne alladine keferu. Lagor yakul, poznamo dolazi alladine, koji je fail. Učestvamo na pravu lavsku jeziku da ne može doći prije onaj faila, osim glagolu jednini. Kažemo zehebe talibun, zehebe taliban, zehebe tullab. Tako se kaže muskrat. Ne možeš reći zehebu et tullab, ne možeš reći. Kad obrneš rečenicu, možeš zeheb, tullab, zehebu. Et tullabu, zehebu. To znamo učili. Ja sam to jedan popisao, da mi se češ jedan put ovdje.
vezano za primjer glagol jedhebune. Ja želim da ovaj glagol jedhebune za množinu koristi sa njim plus nun teukid. Da ga potvrdim. Da ga potvrdim. Šta ću raditi? Ovo nun teukid u osnovi je nun sa sukunom i nun sa fethom. Je u redu. U ovom smisku postoje pravilo. Ne može kada dođe tri slova, isto slova za redom. Jedhebune prvi. Drugi nun, tri nun. Znači nema glagola, ne. To ne je takvih glagola. Ne može tri slova zajedno ista. Kaže, ako dođu tri slova zajedno, ista prvo se briši. Prvo brišem. Koji će biti sad prvo nun? Evo ovdje, prvo nun. Nema nun. Kaže, imamo drugi belaj. Koji ste belaj? Ne može sad sukuna. Ne može, kada dođe dva sukuna, ovo sukun jedan ovdje, ovo drugi ovdje. Sad radimo? Brišemo. Brišemo sukun. Prvi, brišemo ovo prvo. Šta je stao sada? Jedhebune. To za žene. To za muškarce. Ljude, sve. Dobro? Biće hajma. Imaš ovoga kjerno, onaj, sa njim vam je sve zapisati tamo, razumiješ, ne radi. Zapise pravi kjerno. Dobro. Tedrib, ekmil, el džumele talije bi mefaul bihi, znači dopunit ćemo čenicu sa jednim mefaul bihom od nas, od bituhu bi šekli. Kaže, i stav mu hareket. Babeta, jad bit, znači, ona, da ti precizno kažeš hareket, oblik, šekli oblik. Kako to zvalo? Babeta, jad bitu. To znači šta biti? Biti precizan. Babeta, znači nešto... ne tako biti precizan ona, u nečemu. Ne mogu se facijeti na bosanskom jeziku baš pravog valjačeg izraza. Da to je drugo, to je drugo, ću vojsci, to je, znaš. Jeste to isto glagol, jeste to ofici, to vojsci, jeste. Jad bit, da. Da. Vod bit hu bi šekli kema fil misal. El misalul evvel ja šeh Kenan. Ekele tiflu et tufahate. Hada misalul evvel. Ekele tiflu, vada el muellifu kelimet et tufah. المثال الثاني كنان شربت البنت العصيرة بيتنو يجا زناها زي اونا يوم فتح ساكي بيك ناسينها فتح تو اصنو اصنو يجو زناك شربت البنت العصيرة يا شيخ ادين باع احمد المزرعة ممتاز يا شيخ اسمت تناول المريض الدواء إلى الفاكهة جميل خامسا يا حلمي فحص الطبيب المريضة إلى الرجل كتب الطالب يا شيخ معمر كتب الطالب الحوار إلى الدرس يا شيخ سعاد مارس خالد الرياضة يا شيخ محمد تركت البنت البيت يا شيخ كنعان شاهد زيد التلفاز يا شيخ علاء الدين قرأت خولة كتبان الكتابة يا بروبليم يا كنعان تدرس الطالبة المدرسة لا هندسة الطب الهندسة تشتغل تدرس الطالبة الدرس الهندسة تبي وشتو يا عدين كتبت الطالبة الكتاب إلى الدرس وإلى لقاء آخر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت تعانق دمعة الفكر
تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم رقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة.